Minhas lágrimas. Minha, meu pai era menino. Minha, minha. Minha, minha. Está mais, não são guardas, mas não pronto. Chega a ja, odlično, samo fali malo soli, znaš. E, pa niste ovdje pretaram, zato što ja jako puno volim, a ne znam ja ko ne volim. Ja isto božavam kad je mnogo slano. Evo ti. Ovo je tvoje, to je moje sokrice. Ali baš je mekano, onako lepo. Zato što ima taj preli. Je li za pečen krompir, ceo? Ima više soleva, pa znači. Ćoš. Hvala, Bogu. Hvala. Ajde. Evo, uzmi tanje riječi.